Visoku poslovnu školu Zagreb upisala sam 2011. godine nakon što sam dobila otkaz u jednoj firmi koja se ugasila, svi su dobili otkaz i ja sam mogla ili učiniti nešto za sebe, za svoj poslovni i osobni život ili se prepustiti osjećaju depresije. Odlučila sam učiniti nešto za sebe i upisala sam Visoku poslovnu školu Zagreb zbog dva smjera koji su nudili, a to su marketing i komunikacije, jer zbog mog prethodnog obrazovanja mi je zapravo to odgovaralo. Tijekom studija sam radila cijelo vrijeme, međutim to nisu bili poslovi u struci. 2014. godine, dakle u mojoj trećoj godini na ovoj Visokoj poslovnoj školi Zagreb, dobila sam priliku za praksu u jednoj PR agenciji, koja je zapravo vrlo sjajna PR agencija jer me naučila puno tome uz ono što sam naučila na Visokoj poslovnoj školi Zagreb. Kroz brojne zadatke, kroz brojne izazove, došla sam do mjesta asistenta u toj PR agenciji i jako bi se tu zahvalila Visokoj poslovnoj školi Zagreb, jer mi je uz teoriju i praksu zapravo omogućila da ja dobijem posao u jednoj PR agenciji, odnosno da radim u svojoj struci. Sada kada sam završila Visoku poslovnu školu Zagreb i imam diplomu u rukama, mogu svim sadašnjim i budućim studentima poručiti da upišu Visoku poslovnu školu Zagreb i iskoriste sve njene mogućnosti. Jer osim teorijskog znanja koji će dobiti, imat će priliku i za praktično znanje. Svima preporučam da se uključe u studentski časopis Albert i izoštre svoje pisanje i da se uključe u Promotion 307, odnosno kreativni odjel Visoke poslovne škole Zagreb, iskoriste svaku priliku koju im taj kreativni odjel i Visoka poslovna škola Zagreb nude. Jer osim teorijskog znanja, za stručni studij, kao što je Visoka poslovna škola Zagreb, jako je bitno i to praktično znanje. Zato upišite studij, iskoristite priliku i zapravo dajte sebi priliku da imate taj super osjećaj kad držite diplomu Visoke poslovne škole Zagreb u rukama.